Povodom obeležavanja 2. decembra Nacionalnog Rotari dana Srbije, članovi Rotari kluba Morava iz Ćuprije organizovali su u Paraćinu okrugli sto. Mi smo poseban distrikt 2483, imamo 1150 rotarijanaca. Inače, prvi put se proslavlja ove godine ovaj dan Rotarija u Srbiji, jer posle rata smo bili u zajedničkom distriktu sa Severnom Grčkom i Bugarskom. Tako da nismo imali sopstveni distrikt, sada smo u zajednici sa Crnom Gorom i ove godine proslavljamo prvi put 2. decembar kao dan Rotarija u Srbiji. Inače, predatni Rotari klub je objedinjavao ova tri grada i bili su, Rotari klub se zvao Rotari klub Ćuprija, Jagodina, Paraćin. Međutim, zbog pravila u Rotariju gde jedan geografski entitet mora da stoji u nazivu Rotari kluba, danas se klub zove Rotari klub Ćuprija Morava, inače okuplja ljude iz Paraćina, Ćuprije, Despotovca i Svilajnca. Osim pomoći Paraćinskom penzionerskom društvu, članovi Rotari kluba Morava Ćuprija su sproveli još mnoge aktivnosti. Osim toga, imamo puno aktivnosti u lokalu, razne donacije ljudima koji imaju malo sredstava. Zatim, u ovoj godini imali smo jednu donaciju Ćuprijskoj bolnici, smo donirali krevete za njihove potrebe. Sad u ovom trenutku ne mogu zaista da nabrojem čega svega ima, ali zaista za ovih 10, 11, 12 godina koliko postojimo, puno toga je urađeno za lokalnu samoupravu Paraćin, Ćuprija, Despotovac i Svilajnca. Članovi kluba će i u narednom periodu nastaviti sa svojim aktivnostima i pružati pomoć kome je neophodna.